Ekipe Spartak i Novi Pazar odmeriće snage prvog dana turnira u subotu 8. oktobra od 15 časova, dok se Ribnica i Radnički sastaju od 17 časova. Utakmica za treće mesto biće odigrana u nedelju 9. oktobra od 15 časova, a veliko finale je također zakazano za nedelju. Tu smo pozvali ekipu Komornog iz Slovačke, gde su naši igrači koji su igrali u Radničkom, sada igraju internacionalno u inostranstvu, Perović i Uglješa Ilić. Tako da mi smo stupili u kontakt, tako da su ove godine oni, ekipa Novog Pazara i ekipa Ribnice ovdje, koja je tradicionalno već više godine na ovom turniru. Turnir organizuje odbojkaški klub Radnički, koji je prošle godine po prvi put pobedio na Giginom memorijalu. Prethodne dve sezone je bila grčevita borba za opstanak. Nadamo se da će ove godine mnogo rastrećenije klub ući u narednu sezonu. Čak se nadamo plasmanu u gornjem delu tabele. Kažem, mi smo sve učinili da je to povratnik, čak i sve jače ovih medalje i titula ovdje koje su bile u Kragujevcu. Nadamo se da će ih biti još u narednim godinama. Podsjetimo, odbojkaš Aleksandar Gigović Giga iznenada je preminuo 28. jula 2007. godine na pripremama u Ivanjici za Univerzijadu u Bangkoku. Odbojkaški klub Radnički ubrzo nakon njegove smrti doneo odluku da se organizuje memorijalni turnir, a prvi je održan 28. septembra 2007. godine.